Pozdravljam našu prvu gošću, državnog poslanika Sabinu Čudić. Dobrodošli, gospođo Čudić. Hvala na pozivu i pozdrav gledaocima i gledateljima. Naša stranka danas je upriličila konferenciju za medije povodom Dana Evrope. Glavna tema je Evropski put Bosne i Hercegovine. Gdje smo sada uopšte? Bili smo u jako dobroj poziciji prije nekoliko mjeseci i ne znači da nećemo ponovo to biti. Mislim da je državna vlast, rekla bih, ne zajedničkim snagama, već uprkos onima koji su sabotirali taj put, ostvarila napredak u smislu odluke o otvaranju pregovora. E sada treba realizovati ono što ta odluka nudi, a to je ogromni benefiti za sve građane i uvijek naglašam sve građane Bosne i Hercegovine. Prije nego što pređemo na konzumiranje tih benefita, između ostalog i milijardi konvertibilnih maraka koje su dostupne kroz sredstva, dakle i grantove, nepovratna sredstva i kreditna sredstva, moramo se podsjetiti i nešto što smo danas iskoristili priliku da podsjetimo ne samo koalicione partnere, već sve građane u Bosni i Hercegovini, da je iznad svega Evropska unija mirovni projekat. I nastala je, mi koji smo politolozi ili historičari, znamo da primarni cilj nije bila neminovno odmah ekonomska dobit, već spriječiti, odnosno oduzeti alate Njemačkoj i Francuskoj za proizvodnju oruđa za rat. I to je nešto što je primarni uslov zapravo na koji zaboravljamo ulaska u Evropsku uniju, da se ne možete igrati priče o prijetnji sukoba, ne možete pričati kako ne želite s nekim dijeliti zrak, a pretendovati da uđete u Evropsku uniju. Jer u Evropskoj uniji ćete itekako dijeliti zrak, ne samo sa Bošnjacima i Hrvatima, već i sa Mađarima, Francuzima, Dancima, Šveđanima itd. itd. Tako da mislim da trebamo ovog dana ne samo da se sjetimo ogromnih pobjeda koji su narodi ovih prostora ostvarili protiv fašizma, već i činjenice da Evropa nije samo prilika i nije samo, kako ste vi u uvodnim riječima rekli, velika korist za sve građane Bosne i Hercegovine regiona, već i obaveza. A to je da se ipak baštini jedna antifašistička borba i ne možete, i evo koristim ovu priliku da podsjetim, ponavljam, ne samo gospodina Dodika, ne samo kolege, već i sve građane Bosne i Hercegovine, ne možete biti malkice antifašista, ne možete biti bogdicu antifašista. Ili ste antifašista ili niste. Spomenuli ste predsjednika entiteta Republika Srpska, gdje je danas, podsjetit ću, dakle, neradni dan upravo po pitanju, dakle, dana borbe nad fašizmom. Zanimljiva, odnosno, ne mogu reći zanimljiva, dakle, ali izjava koju je entitetski predsjednik rekao jeste, dakle, ostala nam je još jedna borba da se oslobodimo od Bosne i Hercegovine. Šta biste vi rekli na ovo? Znate šta, evo, to je izjava koja vodi u nove sukobe. Ja ne znam da li je svjestan ili je itekako svjestan i žrtvuje ne samo mir i stabilnost i prosperitet, već direktno ugrožava živote građana Bosne i Hercegovine takvom izjavom. Jer takva izjava podrazumijeva sukobe. I ti sukobi sa sobom nose sve ono što ste vi u uvodnim napomenama rekli. Evo, vi ste danas govorili o pravima logoraša, spomenuli ste Brčko, u logoru u Brčkom su najbliži članovi moje porodice stradali. Hoćete li tim ljudima reći i pogledati ih u oči? Evo, ja pozivam gospodina Dodika da se obrati prije svega onima za koji su glasali za njega, kojih je nemali, nažalost, broj, da im odgovori da li je spreman žrtvovati njihove živote kako bi politički spasio sebe. Ovo nije ideološka bitka gospodina Dodika. Ovo nije pitanje zašto se on zalaže. Ovo je pitanje njegove sposobnosti i spremnosti da i svoju vlastitu djecu, koja su, znamo već kako, targetirana sankcijama, žrtvuje za svoje vlastito političko preživljavanje. I zato treba biti kažnjen, politički kažnjen, zato što ljudi koji decenijama kasnije još uvijek se nisu oporavili od svojih ratnih trauma, još uvijek nisu oplakali, mnogi nisu pronašli ostatke svojih najmilijih, igrati se sa tim sentimentima je zločin. Politički zločin, ljudski zločin, etički i moralni. I onda je licemjerno organizovati bilo kakvo obilježavanje pobjede nad fašizmom. Upravo, hoću vas pitam, u srijedu je otvorena Arnaudija, slike Arnaudije, izjave koje su čelnici vlade Republike Srpske govorili, zaista su obišle svijet i poslali neku poruku da zaista smo na neki možda korak od tog nekog mira, trajnog mira, suživota. Danas evo imamo jednu ovakvu izjavu na ovaj dan gdje se obilježava borba protiv
Zamislite da smo tu vrstu poruka imali u kontinuitetu nekoliko dana ili nekoliko sedmica u Bosni i Hercegovini. Ja vam garantujem da bi količina kolektivne traume u Bosni i Hercegovini splasnula. Da bi smo osjetili ekonomske koristi, ljudske, političke koristi, da imamo seriju dana u kojima zaista sa jednom poniznošću, sa jednom iskrenom poniznošću priznamo zločine. Da kažemo, ova džamija nikad nije trebala biti srušena, ova crkva nikada nije trebala biti srušena, ovi ljudi bilo gdje u Bosni i Hercegovini, u Prijedoru, u dakle Srebrenici, u evo gdje god je žrtva ljudska nastala, ne govorim samo o teritoriji RS-a, u Konjicu, nigdje ovi ljudi nisu smjeli pred našim očima stradati na način na koji su stradali i pod ideologijama pod kojima su stradali. Ljudima je u Bosni i Hercegovini malo potrebno. Znate, mislim, evo imali smo praznike prošle sedmice, ja sam ih provela u Bosni i Hercegovini, putovala sam kroz Hercegovinu, kroz dijelove koji su dijelovi RS-a, dijelovi federacije. Mi imamo prekrasne, prazne gradove. I neko mora u konačnici reći taj prazni grad je prazan zato što je moja politika propala. Politika za koju se zalažem je proizvela prazne učionice. Malo nam je potrebno, mi smo u ovom momentu zemlja od manje od 3 miliona ljudi, nama su naslovi koji su došli iz Banja Luke na dan obnove džamije potrebni u kontinuitetu, nama je potrebno nekoliko dana takvih poruka da zaista ljudi se riješe traume i okrenu ka budućnosti. Slažem se. Kada govorimo dakle o Evropskoj uniji i našem evropskom putu, činjenica je dakle da čelnici Evropske unije neće smanjivati ni očekivanja, ni neki obim posla koje je pred našom zemljom. Zamjerilo se visokom predstavniku što nameće zakon, a evo neki dan vijeće ministara imalo priliku, dakle, pa je skinulo sa dnevnog reda izborni zakon i zakon o sudovima, u parlamentu također ništa ne prolazi dalje od uvrštavanja na dnevni red. Šta se može uraditi u ovakvoj atmosferi i ovakvom ambijentu? Postoji razlog zašto je institut visokog predstavnika uveden u Bosni i Hercegovini. Bez obzira na sav dejtonski okvir, odmah da kažemo da kada neko poziva na poštivanje Dejtona iz Banja Luke, mora znati da je visoki predstavnik itekako dio strukture koja je proizišla iz Dejtona. Ja mislim da su njegove intervencije mogu biti komplementarne evropskom putu Bosne i Hercegovine. Tamo gdje nema domaćeg sporazuma, idealno bi bilo da je to što rjeđe, ali gdje je neophodno da se mora intervenisati. Mi smo pružali mogućnost prije svega HDZ-u da idemo sa tehničkim izmjenama izbornog zakona, nakon čega bismo, i ovdje sam i u ovom studiju za ovim stolom govorila, spremni smo otvoriti najteža pitanja, bolna pitanja. Spremna sam ponovo reći nešto zbog čega ću sigurno biti napadana od nekih struktura, da kažem ako su Hrvati u Bosni i Hercegovini nesretni i nezadovoljni, bez obzira da li ja smatram da je to objektivan ili subjektivan razlog, ja nisam sretna. Dakle, želim da sjednemo za sto, da razgovaramo o izbornom zakonu, da iznađemo mehanizme. Naš prijedlog ne vrijeđa nikoga. Prijedlog je da se indirektno kroz parlament bira jedan predsjednik, upravo kako bi se oduzela ti mehanizmi da bilo kome se politički gura prst u oko. S druge strane, imamo nametnuti zakon koji je rezultat činjenice da nije postignut sporazum. Mislim da u ovom momentu treba da prihvatimo taj zakon, da prihvatimo tehničke izmjene. Ako su pošteni građani širom Bosne i Hercegovine, shvatit će da je u njihovom interesu da se glasovi pošteno broje. Evo, mi smo sad nikad moći, izvinite što vas prekidam, molim vas, ali ćemo nikada moći doći do ovoga što ste prethodno govorili. Način na koji se bira predsjednik. Dakle, ako sada prihvatimo ove tehničke izmjene, ako ih više ne problematiziramo, imamo dobre, poštene tehničke izmjene izbornog zakona koje se trude da se glas u Banja Luci, u Sarajevu, u Mostaru, Prijedoru, Bihaću pošteno broji. Ostavimo to po strani. Idemo sada usvojiti budžet. Dajte da usvojimo budžet Bosne i Hercegovine, zašto je postalo pravilo, a ne izuzetak, da se budžet ne usvaja na vrijeme. Usvojimo budžet. Vratimo se za sto da pregovaramo o zakonu o sudu. Nama je jasno i decidno, Edinu Forti i meni koji smo tada bili jedini zastupnici Bosne i Hercegovine u Briselu, rečeno da nakon odluke o otvaranju pregovora svako drugo davanje datuma zavisi o zakonu o sudu.
dajte da se dogovorimo oko lokacije. Ako se ne možemo u momentu dogovoriti oko lokacije, dajte da to odgodimo 12 mjeseci, usvojimo zakon i nastavimo pregovarati o lokaciji, do tada je to u Sarajevu. E onda sjedamo za sto i razgovaramo o 2026. izbornim pravilima za 2026. Nije nemoguće iznaći rješenje koje nije rješenje koje je ponudio HDZ. Ali isto tako, ne mora biti rješenje koje je ponudila naša stranka. Možemo se izmjestiti uz Venecijansku komisiju, imamo odlične kontakte s Venecijanskom komisijom da iznađemo najbolje rješenje. Ustavni sud je lokacija, koliko sam dobro shvatio. Tako je. Znači, dogovoreni su... Ustavni sud je prioritet svih prioriteta. Tako. On je prvi korak zajedno sa budžetom da bismo dobili datum, pristupili sredstvima. Ja zaista ne želim ovdje prikazivati Evropsku uniju kao neku kasicu. Mislim da je i to vulgarno. Evropska unija je više od novca. Evropska unija podrazumijeva i ove vrijednosti. I kažem, nije nešto što se može samo tretirati kao izvor prava za Bosnu i Hercegovinu, a ne izvor i obaveza. Obaveze su nam, dakle, da prihvatimo mir kao trajno zauvijek rješenje za Bosnu i Hercegovinu, kako unutar Bosne i Hercegovine, tako i regiona. Ali paralelno, svaki građanin može osjetiti ove koristi. Ja to uvijek govorim. Ništa nije u interesu poljoprivrednika u RS-u, što nije u interesu privrednika u federaciji kada je u pitanju izvoz mliječnih proizvoda, mesnih proizvoda, povrća, voća iz Bosne i Hercegovine. To su stvari o kojima moramo podhitno razgovarati i što više budemo o tom razgovarali i što više budemo tu usvojili odluka u jednom vijeću ministara, manje ćemo imati prostora da pričamo hoćemo li ili nećemo dijeliti zrak. Dakle, prvi prioritet je rješenje Ustavnog suda, a 14. onaj zadnji prioritet Evropske unije jeste javni RTV sistem. Tako. Ovdje bilježimo, čini se, nepopravljiv nazadak. Radnici javnih servisa sa sjedištem u Sarajevu više zaista nemaju zaista vremena za čekanje. Ovo nije ono priča, nemaju, nego zaista više nemaju. Očekuju se konkretni koraci, obećava se novi zakon, svi smo svjesni dakle, da on ne može doći u skorijem periodu, iako se sada krene u reformu dakle, tog zakona. Dogovor oba direktora da sada se čini nemogućim kada je u pitanju raspodjela sredstava za taksu. Resorni ministar je rekao da će novac od takse biti na računima do kraja današnjeg dana. Što se nije desilo? Šta sada? Novac je tu. Govorimo, imamo tri nivoa rješenja ovog problema. Prvi je, naravno, kratkoročni, a to je da se vi i vaše kolege ne pitate hoćete li moći platiti režije do kraja ovog mjeseca. Dakle, plate moraju biti isplaćene i prvi put imamo sa državnog nivoa da su odvojena nemala sredstva, 10 miliona konvertibilnih maraka i da budemo pošteni, ni u jednom momentu nisu prikazana kao trajno rješenje. Rečeno je, uspjeli smo uz ogromnu količinu napora i pregovora obezbijeti 10 miliona KM, od čega direktno ide 4 miliona BHRT-u koji je u tom sistemu najugroženiji. U narednom koraku mora se postići sporazum dva rukovodstva kako bi se implementirao zakon. Tu smo bili potpuno eksplicitni i jasni da trenutno ne smatramo da se postupa zakonito i da tim sredstvima treba raspolagati BHRT prema zakonu, odnosno prema raspodjeli imati taj pristup računu u Elektroprivredi Bosne i Hercegovine. Otkočili smo onaj proces naplate koji je pauziran između sredine, recimo, decembra i januara u smislu da se ponovo naplaćuje RTV taksa. Moramo uvesti u sistem kroz pregovore na državnoj vlasti, naravno da se naplaćuje na čitavoj teritoriji Bosne i Hercegovine. Tu treba biti jasan i decidan na čemu insistiraju partneri iz HDZ-a, to je kanal, što naravno odbijamo jer mislimo da ima prostora da se u postojećem sistemu traže prava za sve građane kao i konstitutivne narode. Ono što je ključno jeste da se legalizuje rukovodstvo. Vi znate kada je istekao mandat rukovodstvu federalne televizije i ja razumijem da su i kolege sa federalne televizije opstajale u nemogućim uslovima, ali znamo da je problem naslijeđen i da sada se mora jednostavno legalizovati rukovodstvo, odnosno imenovati legalno zakonito rukovodstvo koje mimo, dakle, ko ima pregovarati kada nemate funkciju. Ali to su sve procesi koji će potrajati. Šta do tada? Do tada moramo hitnom mjerom u narednih nekoliko dana osigurati pristup sredstvima koja su na računu. Mislim da je važno da građani znaju, da ne govorimo o apstraktnom novcu. Novac leži na računu. Tako je, novca ima. Novca ima, osigurana su sredstva. Ne može da im građani se... su platili taksu. Isto tako, ja ću ovdje biti potpuno transparentna i reći da se očekuje od federalne vlasti i naših koalicionih partnera, ovo nije samo kritika SNSD-u, HDZ-u, da se očekuje i preuzimanje odgovornosti od samog premijera Federacije Bosne i Hercegovine i
dakle, davanje instrukcije da se sredstva elektroprivrede rasporede u skladu sa zakonom, što bi značilo, što se može riješiti u narednih 48 sati. Ja kažem, nije, naravno, nije naša stranka nikada ni iznosila niti koalicioni neslaganje i nesporazume, ne kažem ni da ima neslaganje, ali ovdje mislim da se ne prepoznaje urgentnost situacije. Upravo. I nije ovo samo pitanje imali sredstava, nesumnjivo ćete dobiti, nesumnjivo će svi uposlenici dobiti plate, ali to vam isto kao i situacija sa neradnom nedjeljom ili nama parlamentarcima ako kasne plate itekako to odmah primijetimo, a kada kasne plate ljudima u čijem interesu bi trebali raditi tu, onda smo vrlo liberalni, da kažem, uskoro će se to desiti. Nažalost, nemamo mnogo vremena, moram da vas pitam. Predsjednik BH entiteta Republika Srpska rekao je dakle da državni emitet treba ugasiti danas, upitan za cijelu situaciju. Kako ste vi, evo, kao neko ko donosi zakon u najvišem zakonodavnom tijelu Bosne i Hercegovine, kako možemo shvatiti uopće ovu poruku? Govorimo o osobi koja je prije svega pod sankcijama, koja, dakle, dajemo jako puno važnosti, logično, s obzirom na funkciju koju obnaša kao predsjednik stranke i predsjednik entiteta, ali dajemo važnost osobi koja je van Bosne i Hercegovine, pa čak i u Srbiji, a kamoli u Europi, potpuno prepoznata kao politički, ljudski, etički, moralno irelevantna. Irelevantna u smislu da niti će on odlučivati ovom, niti ima kapaciteta da odlučuje i naravno da će reći najšokantniju, i ja se evo usuđujem reći, najodvratniju i najnemoralniju stvar. Ali ovo je važno da znaju njegovi birači. Meni je relevantno šta Dodik misli, meni je važno da znaju njegovi birači da nećete sa tim čovjekom za koga ste glasali ući u Europsku uniju, zato što je jedan od prioriteta, između ostalog, i emiter. Prestanite lagati sebe, ali ako već lažete sebe, prestanite lagati svoju djecu da radite u njihovom interesu, jer kada ih šaljete u istu tu Njemačku da rade ili se školuju, znajte da im se nikada pasoški nećete pridružiti zato što, između ostalog, glasate za osobu koja kaže nek se sutra ugase. Tako da kada slavite dan borbe protiv fašizma i kada kažete da ste za evropski put, možete lagati sebe, ali nemojte lagati svoje birače ili nemojte lagati svoju djecu. Evo za kraj razgovora naše redovno anketno pitanje. Šta su nadležne institucije uradile na evropskom putu nakon otvaranja pristupnih pregovora s Evropskom unijom? Imali napretka? Ja se nadam da ćemo, ponavljam, uprkos ovim snagama o kojima sam govorila, već naredne sedmice možda imati neki sastanak. Važan nam je, ponavljam, budžet. Ono što jeste osigurano u načelu jeste pristup planu rasta, ali taj plan rasta podrazumijeva da sada poduzmemo vrlo konkretne korake. Ja mislim da bi ovo morao biti redoslijed. Budžet, zakon o sudu, i poduzimanje koraka ka ostvarivanju prava beneficija iz plana rasta. Ja vam odgovorno tvrdim da smo mi spremni i da oni koji to sabotiraju, bit će jasno svim svjetskim akterima koliko to budu sabotirali, ko sabotira, a onda ćemo tražiti i neke druge metode kako da ih na neki način sankcionišete. Gospođo Čudić, hvala vam na razgovor. Hvala vam. Sabina Čudić, državna poslanica, govorila je za BH1. Uživo, ostanite i dalje sa nama.